U ranim jutarnjim satima 16. augusta od posljedica bolesti prouzročene koronavirusom umro je tuzlanski meteorolog Mehmed Đakić. Svih 55 godina svog života je proveo u Tuzli, gradu koji je neizmjerno volio. Profesionalni angažman je usmjerio prema meteorologiji. Izuzetno zanimljiv način na koji je nekada vrlo komplicirane pojmove znao približiti najširoj publici, učinili su ga omiljenim likom u radioteleviziji Tuzlanskog kantona. Iza jednostavnog i humorističkog pristupa krilo se veliko znanje i potpuna posvećenost poslu kojim je suvereno vladao i nesebično ga promovirao. Uvijek je bio dostupan za razgovor ili gostovanje, što ga je činilo čestim gostom u našem programu. Posljednji put i, nažalost, zadnji put nam je prezentirao prognozu vremena za ovo ljeto krajem juna u emisiji Ljetni magazin. Napustio nas je u tišini bolničke sobe u kojoj je izgubio borbu sa nevjedljivim neprijateljem. Mehmedu želimo vječni rahmet, a borodici i prijateljima izražavamo najdublje saučešće.